Udruženje pčelara opštine Raška nastavlja sa svojim redovnim aktivnostima kada je ova vrsta poljoprivrednog zanimanja u pitanju. Pre desetak dana raščanski pčelari posetili su jubilarni 15. državni pčelarski sajam u Beogradu u okviru kojeg je osnovan Evropski pčelarski savez. Ideja prevashodno je ta da pčelari se udruže na nivou jednog Evropskog pčelarskog saveza iz razloga zato što se godinama pojavljuju problemi koje ne možete rešiti na nivou države, na nivou saveza nekoliko država, regiona, nego to se zapravo ti problemi moraju rešavati na nivou nekih evropskih institucija. I da bi i Savez pčelarske organizacije Srbije i svi drugi savezi u Evropi koji rade i koji organizuju pčelare imali svoju primetnu reč u tim evropskim institucijama, jedan od razloga je i formiranje tog Evropskog pčelarskog saveza. Lepo je to što je osnivanje bilo u Beogradu, kao na mestu gdje je na taj način, ajde tako kažem, i Srbija je dobila na značaju, jer je Savez pčelarske organizacije Srbije jedan od najstarijih u Evropi. I jedan od razloga je i taj, ali prevashodno i možemo dobro slobodno reći i ta i organizacija tog državnog pčelarskog sajma koji je i zapravo i međunarodni sajam iz razloga zato što su tu izlagači iz drugih država iz regiona, ali i predavači iz svijeta, iz Evrope i osnivanje je za sada proteklo koliko sam ispratio i tog dana i narednih dana u vestima, dobro. Za sedište je izabrana Slovenija zato što je verovatno članica Evropske unije, ali Evropski pčelarski savez je nešto što će biti iznad saveza, znači neće tu biti samo članice Evropske unije, države članice Evropske unije, nego će tu biti i države koje su na evropskom tlu. Tako da je tokom osnivanja saveza, u savez su već kao osnivače, zemlje osnivače bile i Srbije, i Crna Gora, Republika Srpska, Severna Makedonija, znači neke zemlje koje još uvijek nisu članice Evropske unije, ali na taj način su evropski pčelari želili i da svoje kolege, bez obzira što nisu članice Evropske unije, da ih na taj način da im pomognu i da se ta reč i Srbije i iz drugih država koje trenutno nisu u Evropskoj uniji čuje. Jedan od ključnih razloga osnivanja Evropskog pčelarskog saveza jeste pojava falsifikovanog meda na brojnim tržištima. Evropski pčelari se bore svih ovih godina da ukažu na problem i oni ukazuju na taj problem. I pčelari kad ukazuju na problem uvijek to rade sa jasnim dokazima. To su znači analize referentnih laboratorija u Evropi, u Njemačkoj, u Francuskoj, u Španiji koje dokazuju i koje su dokazale zapravo prisustvo tog falsifikovanog meda na tržištu Evrope. I pčelari ne žele da njihov med bude u tom nekom rangu sa falsifikovanim medom koji dolazi sa tržišta, sa distributera koji su van Evrope. Zapravo to su medovi koji dolaze sa regiona iz Azije, određenog regiona Bliskog istoka i po kvalitetu ne zadovoljavaju ono što bi med trebalo da ima. Ako govorimo o medu koji nema te kvalitete koje je propisala Evropska unija, a druga stvar imati i med koji zapravo i nije med, znači koji se deklariše kao med samo na tegli, a u tegli uopšte nemate med, imate jedan složeni šećer koji na taj način vi dovodite u totalnu zabludu potrošače. Da li je problem falsifikovanja meda prisutan i u našoj zemlji i ako jeste, u kojoj meri? Da, pa naš problem i u Srbiji je prisutan i Savez pčelarske organizacije zaista se trudi i kroz svoje matične udruženja, udruženja pčelara na lokalnom nivou, ali i na državnom nivou da ukazuje zaista na taj problem. Za sada ima zaista rezultata. Nadležna ministarstva su tu da nam pomognu. Referentna laboratorija još uvijek nije zaživjela u potpunosti, koja će nam, ono što se kaže, odbraniti naš med i ukazati na probleme tih falsifikovanih medova na tržištu. Ali to je jedan proces, znate, ne može se to rešiti za godinu dana, ne može se to rešiti za par godina, to je jedan proces koji traži vreme za sebe, ali ono što je bitno da se ti pravilnici, te uredbe koje propisuje i država
ispoštuju na kraju i to je nama najbitnije. Znači, nama nije bitno samo da se donesu pravilnici uredbe i inspekcijski nadzor, nego da to bude i primenljivo na terenu. E, tek tada ćemo mi imati tu pravu borbu sa, ne samo sa falsifikovanim medom na tržištu, nego i sa drugim problemima, kao što je i problem trovanja pčela tokom sezone i svi drugi oni problemi koji tište pčelare, a koji traže to rešavanje. I pa, ovako, može se reći da smo polako, ali na tom nekom putu da se to rešava. Jedan od dobrih strana ovog Evropskog pčelarskog saveza je taj da nećemo biti usamljeni u toj priči kao država, nego će ta priča se čuti ne samo u Beogradu, čuće se i u Briselu i u Parizu, znači svim onim mestima u Evropi gdje se o tome odlučuje i gdje može na taj način institucionalno, zaista institucionalno da se pomogne i pčelarima kako u